simptomi ili pokazatelji tvrdoće srca su brojni. Prvo, da je čovjek, da se tegobno odluči da čini nekakve ibadete, naravno dobrovoljne, obavezne mora i činiti ti o ne htio, tako? I da čini dobra djela općenito i osjeti tu nekakvu mrzovolju. Čak neko osjeti da mu je i namaz teret koji mu stavlja na leđa. Pet vakata, jeste sve je to fino, ali brat, to je tegoba. To je teret meni, to mene pocijepa. Ja ne mogu. I on sam sebe, on sam sa sobom se bori zbog toga što mu je propisano petama, da su ikako tri. Da je tebi jedan sedmično bio biti puno. Na takav način, takvim razmišljam, jedan se, bilo ti je propisano 50 namaza, Allahu robe. Znači svakih manje od pola sata imaš namaz. Allahu ekber, kako bi izdržao? Kako bi izdržao, braćo, da je to ostalo u toj prvotnoj formi kako je propisano, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije vraćao se nazad da se taj broj umanji. Na pet namaza. Drugo, da čovjek ne osjeti nema nikakvog osjećaja kad čuje Allahove ajete, niti poruke iz Kur'ana, niti hadisa poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Govori, spominje se prijetnja za određeno djelo koje se čini. Spominje se prijetnja onome ko, ne znam, uradi tako i tako djelo, onome ko učini to i to, ništa. Kao da je to objavljeno nekome drugom, a ne vrijedi za njega. I to se ne odnosi na njega. To je isto od pokazatelja tvrdoće čovjekovog srca, znači da ne prihvata ono čime uzvišen je Allah, čime im prijeti. Uzvišen je Allah, kaže, fezekir bil Kur'ani men jakaful wa'id. Kaže, fezekir bil Kur'ani jakaful wa'id. Kaže, ti opomeni sa Kur'anom one koji se prijetnje moje boje. Isto tako, pretjerana vezano za dunjaluk. I da čovjek daje prednost dunjaluku nad ahiretom, što ga vodi neminovno u škrtost. Sva mu je obsesija dunjaluk. Znači, sav njegov život je vezan za dunjaluk. Isto tako, nepoštivanje i neveličanje stvoritelja azuđala svojim srcem. Pa lahko prelazi preko Allahovih granica i čini ono što je zabranjeno. Od tih simptoma jeste i tjeskoba u prsima koju čovjek može osjetiti. I pita se šta je rješenje, šta je lijek, a lijek je u stvari tvojoj ruci. Lijek je da veličaš stvoritelja azuđala onako kako ga treba veličati. Kaže Huzejfe radijallahu ta'ala anhu, kaže, ljudska srca su izlagana fitnetima, kao hasura što biva izlagana. Pa kaže, kada halal budeš smatrao haramom ili haram halalom, kaže, znaj da te je zadesio fitnet. Nekada je za tebe nešto bilo haram i za to postoji dokaz i argument i sutra dan ti to halališ. Znaj da ti je srce pocrnilo. Znaj da je to jedan od simptoma fitne ta iskušenja koja se zadesila čovjeka. I zabilježio Imre Bišebi od Ebu Darda radijallahu anhu da je govorio, kaže, Allahu se utječemo od hušu nifak, od licemjerne skrušenosti. Pa kažu, šta je to licemjerna skrušenost? Kaže da je tijelo skrušeno, a srce nije skrušeno. Ti stojiš u namazu. I ti tijelo tvoje skrušeno, a srce je vezano, srce je još u banci. Nikad se odvojilo nije od banke. Ili ti je srce negdje, ne znam, na tvojoj parceli koju si ti kupio sebi u centralnoj zoni. Došao si, kad si krenuo sa parcele, ostavio srce na parceli, otišao u džamiju, srce nemaš, nije srce skrušeno, nego tijelo. To je nifak, jel tako? To tako biva pred ljudima.